Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da, iako mnogima veoma privlačno zvuči ideja zamrznutog konflikta na Kosovu, odmrzavanje tog konflikta vodi u katastrofu, prenosi Euronews Srbija. To nas vodi u nemire, sukobe, nešto što nikome od nas nije potrebno, a ponajmanje Srbiji koja u ovom trenutku najbrže ide napred ekonomski. Srbija je svakako spremna da razgovara o kompromisu, a narod je taj koji će na kraju da odluči, rekao je Vučić. Prema njegovim rečima, Srbiji je potreban racionalan i pragmatičan pristup u rešavanju pitanja Kosova. Nama je potreban racionalan, pragmatičan pristup u rešavanju problema, otvorena vrata za razgovor, pronalaženje rešenja sa Prištinom i stvaranje više poverenja jednih između drugih. Zato je potrebno ponekad i vreme i potrebna je veća odlučnost onoga što neretko eufemistički nazivamo međunarodnom zajednicom, da podrži i Beograd i Prištinu na različite načine da bi mogli da dođemo do kompromisnog rešenja, naglasio je predsednik Srbije. U noći između 28. i 29. juna nepoznati počinioci polomili su i odneli zastavu Srpske pravoslavne crkve, koja se vijorila iznad glavnih ulaznih vrata u porti manastira Gračanica. Kako prenosi radio televizija Gračanica, slučaj je prijavljen policiji i istraga je u toku. Na društvenim mrežama pojavila se slika na kojoj navodno ukradenu zastavu gazi maskirana osoba, držeći u rukama zastavu Albanije. Nakon višednevnog otvorenog maltretiranja i direktnih pretnji upućenih Dragici Gašić, jedinoj srpskoj povratnici u Đakovicu, ona se suočava sa novom vrstom pritisaka i problema, saopštio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije Petar Petković. Iako smo obezbedili blindirana vrata za stan Dragice Gašić i majstora koji treba da izvrši zamenu, lokalna policija nije dozvolila da se dotrajala i ulupa na ulazna vrata zamene. Opština je tražila dozvolu za zamenu, ateste i dokaze proizvođača o uplaćenim porezima uz brojna druga dokumenta. Ovo je nezapamćeni skandal i direktna tortura, kao i nova najotvorenija vrsta pritiska da se Dragica otera sa svog kućnog praga, naglasio je Petković. Crnogorski državljanin Risto Jovanović, koga je kosovska policija privela u oči Vidovdana na Gazimestanu i koji je pred Osnovnim sudom u Prištini optužen za krivično delo izazivanja nacionalne i verske mržnje i netrpeljivosti, izjasnio se da nije kriv, prenosi Kosovo Online. Reči napisane u optužnici nisu istinite. Zaklinjem se pred Bogom i u svoju kćerku da nisam izgovorio reči navedene u optužnici. Nisam kriv i nisam došao da širim mržnju, rekao je Jovanović, koji je želeo da zaštiti pravoslavnu monahinju od pretresa kosovskih policajaca. Suđenju je prisustvovao i ambasador Crne Gore na Kosovu Mirsad Bibović. Vlada premijera Aljbina Kurtija danas obeležava 100 dana rada, nakon izglasavanja u Skupštini 22. marta ove godine, prenosi Ljajmi. Do danas je Kurtijeva vlada održala ukupno 17 sednice i odobrila upravljački program, a u prethodna tri meseca posebnu pažnju posvetila je dijalogu Beograda i Prištine i aktivnostima u diplomatiji. Vlada Kosova izvršila je brojne smene i nova imenovanja u odborima javnih preduzeća, a počela je i provera imovine javnih zvaničnika. Pored odobrenog pregleda budžeta za 2021. godinu, Vlada Kosova odobrila i nekoliko nacrta zakona. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija na današnjoj sednici zbog nedostatka budžeta razmatra ukidanje 12 mirovnih misija u svetu, među kojima je i UNMIK na Kosovu, potvrdila je direktorka strategije Ujedinjenih nacija Catherine Pollard. Bivši diplomata Zoran Milivojević ističe da iz finansijskih razloga Ujedinjene nacije mogu da smanje broj osoblja UNMIK-a i izvrše promenu u fizičko-tehničkom smislu, ali da se formalno-pravno status te misije ne može promeniti, prenosi Kosovo Online. Do promene statusa misije UNMIK-a na Kosovu može doći samo ukidanjem ili promenom rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija ili usvajanjem nove odluke koja se tiče ove mirovne misije. U fizičko-tehničkom smislu može doći do promjena, ali se one ne odnose na formalno-pravni status misije, koja bi čak i da dođe do njenog ukidanja na terenu nastavila da funkcioniše iz sedišta Ujedinjenih nacija, kaže Milivojević. Premijeri Albanije i Severne Makedonije Edi Rama i Zoran Zaev i predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvali su Kosovo, Crnu Goru i Bosnu i Hercegovinu da se pridruži inicijativi Mini Schengen. Kosovo je dalo negativan odgovor. Bivši premijer Kosova Avdula Hoti je potpisivanjem Vašingtonskog sporazuma prihvatilo da Kosovo bude uključeno u balkansku inicijativu Mini Schengen, ali nova vlada nije saglasna sa ovom obavezom.
Kosovski premijer Albin Kurti insistira na sporazumu SEFTA, a za Kosovo je neprihvatljiva inicijativa mini Schengen, na kojoj su ponovo insistirali premijeri Albanije i Severne Makedonije i predsjednik Srbije, saopštila je vlada Kosova, prenosi Tanjug. Roaming između Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Albanije biće ukinut od 1. jula. Cene razgovora, SMS poruka i slanje podataka preko mobilnih mreža u nacionalnom saobraćaju od 1. jula biće identične na teritoriji Albanije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Srbije, izjavio je pomoćnik ministra trgovine, turizma i telekomunikacije Srbije Milan Dobrijević. Kosovska policija nastavila je jutros u Agenciji za poljoprivredu akciju hapšenja odgovornih za zloupotrebe subvencija, koju je počela pre nekoliko meseci hapšenjem većeg broja zvaničnika pod sumnjom za zloupotrebu položaja i davanje i uzimanje mita, prenosi Koha. Koha navodi da je akcija policije u Agenciji za poljoprivredu i pojedinim kosovskim opštinama pokrenuta na osnovu dokaza koji su izvučeni iz zaplenjenih telefona. Nad Balkanom i dalje vreli afrički talas. I danas sunčano i veoma toplo vreme sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 38 stepeni.